srednjoškolcima da prebrode mnoge prepreke, bilo da su to arhitektonske, o kojima smo čuli, bilo da su to problemi u obrazovanju, bilo da, da je to problem oko zapošljavanja i diskriminacija kao jedan od najbitnijih i najvažnijih problema sa kojima se susreću mladi sa hendikepom. Osobama sa invaliditetom, osobama sa hendikepom, pomažemo kroz različite programe i kroz ostvarivanje različitih projekata. Jedan od veoma značajnih projekata je i Mi to možemo, projekat psihološke radionice, gde pomažemo mladima u podizanju psihološke svesti, osnaživanja i samim tim samopouzdanja mladim sa hendikepom. Zatim tu su škola stranih jezika, škola jahanja, zatim škola plivanja, koja je ostvarena kroz projekat My Place. Veoma je značajno da se osobe sa hendikepom, sa invaliditetom fizički aktiviraju. One često zbog finansijskih nemogućnosti nisu u stanju da pohađaju čase plivanja. Veoma mali broj osoba sa invaliditetom i sa hendikepom ne zna da pliva. Ne bavi se nikakvom fizičkom aktivnošću, što je veoma značajno za održavanje tonusa mišića, mišićnu distrofiju i tako dalje. Ja bih zahvalila mojim sagovornicima na jako inspirativnim rečima i delima. Mi smo sa klubom Delfin realizovali projekat, izvinjam se, My Place, organizovali školu plivanja. Ja sam učestvovala u toj školi i jako sam zadovoljna rezultatom, ishodom. Bilo je zapaženih medalja, čak zlatne medalje, srebrna i bronzana, koje su naše članice osvojile na nacionalnom nivou. Da se ne ponavljam, osobe sa invaliditetom imaju jako tešku finansijsku situaciju, susreću se sa diskriminacijom u društvu, na fakultetima. Jako je važno da se one socijalizuju, da se uključe u društvo. Inkluzija življenja osoba sa invaliditetom studenta je veoma bitna. Tako da osobe sa hendikepom moraju biti prihvaćene od strane društva, moraju biti na psihološkom, njihov psihološki nivo mora biti podignut na taj nivo da se ne zatvore u kuću, izbegnu svaki kontakt sa spoljašnjošću, kako da kažem, i u tome udruženje, Niško udruženje studenata sa hendikepom i pomaže.